Evo nas na Nevoljašu. Ovo što vidite nisu antene od Drage 9A6 NDD. Ovo je bio sustav za vezu na skijaškoj stazi koja nažalost dugo godina nije u funkciji, a i vjerojatno nikada više biti neće. Ova dama u crvenom, pripadnica GSS-a, odaziva se na pozivnu oznaku 9A3 djevojka Ivona Lozić, a nama ostaje još 50 metara do kontest lokacije. Da radi amaterima nije lako, možete se uvjeriti po ovom oštrom stijenju. A u daljini naziramo toranj na kojem su stacionirane jake snage u natjecanju Alpe Adria 2011. Šestelementna jagica ili kolega gospodin Drago i moćna makina koja to sve skupa napaja. Nevoljaš, 740 metara nadmorske visine. Evo ovako, pozdrav svim radioamaterima i svim ostalom koji će gledati ovaj video. Evo nas na vrhu Nevoljaš, 740 metara nadmorske visine u sklopu Alpe Adria VHF kontesta. Radimo pod pozivnom oznakom 9A4 Papa Portablo, operateri 9A6 NDD ja i 9A3 Delta Papa Bravo Mate koji je gore za stanicom. Radimo u kategoriji, znači, multiband, low power radimo do 50 W i usput radimo i sa malom antenom 6 elemenata po Delta Kilo 7 Zulu Bravo. Bilo bi ljepše da je bolja antena, ali evo ide svrha. Dosad su rađeni Češka, Slovačka, Poljska, Bugarska, Rumunjska, Srbija, Bosna, Italija, Slovenija i Austrija. Eto, to smo do sada odradili, tako, mala snaga, mala antena, mi smo zadovoljni sa nekih do sada 60-ak veza, 70, tu smo negdje, tako. Eto, to je to za one koje zanima malo više lokatore i TN85 Uniform mic i tako, uređaj s kojim radimo ICOM 706, znači goli uređaj i to je to, eto toliko. Hvala. 7-3 Matej. Visina vjetra je poprilična. Imat ćemo malo problema sa tonom. Kilowatt Charlie Portable, is that correct? Sad nas lijeta stavi. Hotel Alpha 5 kW, Hotel Charlie. Moćna antena. Da, to je ovak jedan moćnih antena u 9A s bombom od 2,40. Ekran je malo nevidljiv na suncu. Roger, for you is 59067 from Juliet Nancy 85 Uniform Mike. Juliet Nancy 85 Uniform Mike, do you copy? Contest 9041 Oscar, 9 America 1 Ontario, 9041 Oscar, contest. Srednji broj veze 025, 25 veza, iz lokatora Juliet Nancy 95 Alfa Eko, Jotem 95 Alfa Eko. Ok, 100%, 73 QRZ, Yankee Uniform 1, Echo Sugar. Hello, CQ contest, Yankee United 1, Echo Sugar. Yankee Uniform 1, Echo Alpha 4 Papa Sugar. Portable, 9 Alpha 4 Papa Portable, CQ contest. CQ contest, 9 Alpha 4 Papa Portable, 9 America 4 Papa Portable, CQ contest. Echo 7, 1 Eko 7-1 Whisky. Imali smo QSO. Loše si, malo ljudi. CQ contest, 9 Alpha 4 Papa Portable, 9 Alpha 4 Papa Portable, CQ contest. CQ contest, 9 Alpha 4 Papa Portable, 9 Alpha 4 Papa Portable, CQ contest.